Tuzlanska hronika. Tuzlanska hronika. Vijesti iz muftijstva Tuzlanskog. Neve, događaja, razgovori, predstavljanja. Tuzlanska hronika. Tuzlanska hronika. Uređuje Amina Đulović. Cijenjeni slušaoci radija Bir, eselamu alaikum. U povodu mjeseca rođenja Božijeg poslanika Muhammeda alihi selam, Međuislamske zajednice Tuzla upriliči niz sadržaja u okviru manifestacije stazama poslanika Islama, a o sadržaju ove manifestacije govorili smo u prethodnoj emisiji. Danas ćemo sa vama podijeliti dio atmosfere koju smo zabilježili na omladinskom mevludu održanom u utorak 5. novembra u Mejdanskoj džamiji u Tuzli. Mladi su proučili mevlud, a vaz je kazivao dr. Sead Efendija Seljubac. Dragi Allah, kako stvori Adama, soja golemoga i traga, on najljepši i najbolji kod Boga. Selem primio prve ajete objave, bivši svjestan da je on Allahov poslanik, koga Allah dželešanu sad obavezuje da prenese poruku, i nakon dolaska određenog perioda objave, odjednom je objava stala. Nastupio je jedan period prekida i zatišje. Poslanik Selem ne zna šta se događa. A onda mušici koriste tu priliku i kažu, eto, napustio te tvoj, pa jedna od muških žena je čak neuzobilila kazala, napustio te tvoj šetan. Poslaniku je to baš palo teško. Dvostruko teško. Prvo, zbog toga što odjednom nema više Džibril i Emina, ne pojavljuje se neko vrijeme, a onda i ta provokacija plus na tu bol. I onda Allah Dželešanu kaže, objavljujući mu suru Vadduha, i ona vam je većini vas poznata, stidu billah, Vadduha, vallili ida seđa, ma vadda'ke rabbuke va makara. Dakle, Allah Dželešanu se ovdje na početku sure Vadduha zaklinje i jutrom, i večeri, i tako dalje, dakle, da ga Allah Dželešanu nije napustio, nije ostavio. Ma vadda'ke rabbuke va makara. Niti ga je zamrzio. Velel ahiretu hajru leke minel ula. Podsjećajući ga da to što trpi kao tegobe, trpi kao izazove, trpi na dunjaluku je ipak ono što pripada dunjaluku, a ahiret je za njega mnogo, mnogo važniji i mnogo vrijedniji od ahireta, i to je od dunjaluka, i to je ono o čemu on treba da teži i na što treba da se orijentiše. Bude se ufaj otike rabbuke petarda, obećavajući mu da će Allah Dželešanu dat da on bude zadovoljan. I kroz zadovoljstvo na dunjaluku u različitim trenucima, i naravno to je već stanje, pejgambersko stanje, dakle zadovoljstva, ali će posebno zadovoljstvo, opet poslanik sallallahu alejhi ve sellem vezano za ovaj prethodni ajet, imati na budućem svijetu. A vidjet ćemo, ako Bog da, inšallahu teala, kroz čitanje sire koje ćete imati ovih dana priliku ili da slušate ili da čitate, i dobro, to je prva preporuka za večeras, dobro je bar u Rebiju Lebelu pročitati makar jednu siru.
uzmite bar jedno. Ili tekstove koje govore poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, malo se više vešte za poslanika i za njegov život. Pa ćete vidjeti sa koliko rezultata i odgovora na obećanja koje je Allah dželešanuhu dao, poslanik susreće kroz svoj vlastiti život. Dakle, bilo je jako puno razloga za zadovoljstvo, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek je bio zadovoljan svojim gospodarom. U nastavku Allah dželešanuhu ga podsjeća i na njegovo djetinjstvo kad je bio siroče, to svi znate, zato vas podsjećam na sire, pa ga je Allah dželešanuhu, evo, zbrinuo. Bio je siromašan, pa Allah dželešanuhu dao obskrbu. Bio je, nije poznavao vjeru, pa ga Allah dželešanuhu uputio u vjeru. Da bi se sve to skupa što je pobrojano završilo sa ve emma bi ni'meti rabbike fahaddith. I želim dakle da ovaj ajet, zadnji ajet, završni ajet sure Vel-Duha, dakle Allah dželešanuhu ga poziva da pazi na onoga, na jetima, da pomogne siromahu, da tako dalje, ali ovaj završni ajet je ono što mi treba. Ve emma bi ni'meti rabbike fahaddith. I o nimetima gospodara svoga kazu. Šta nam je najveći nimet koji imamo? Evo, hvala Bogu, imamo zdravlje, evo, živi smo, došli smo. Dakle, imamo zdravlje, imamo život. Evo, hvala Bogu, mirno. Kakva lijepa noć večeras. Mir, niko nas ne bi huzuri. Bezbroj je nimeta o kojima možemo govoriti kao o Allahovim blagodatima. Ali o njima treba govoriti. Govor o Allahovim nimetima jeste obaveza i večeras od svih tih nimeta izdvajam jedan. Da njega posvijestimo večeras posebno u odnosu na sve druge. A to je nimet imana. Blagodat imana. Nimet imana. Hvala Allahu Dželešanu na imanu koji imamo se. Teško je sebe zamisliti bez imana. To je teško. Hvala Bog kad nas je rodila majka mu'minka. Mladost koja se provodi sa imanom i u itatu Allahu Dželešanu i u ljubavi prema Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem je najvrijednija mladost koja može da postoji na dunjalu. Kao kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, khairu shababikum man tashabbaha bi kuhulikum, wa sharru kuhulikum man tashabbaha bi shababikum. Dođe vam ko igra riječi, ovi koji malo se razumiju u arapski jezik, jako lijepo, to je pejgamberov način izraza. Najbolja omladina je ona koja se identifikuje sa starima. A najgori matorci su oni koji se, dakle ja namjerno koristim ovaj izraz da prevedem, na taj način želeći da podvučem, dakle taj negativni odnos, oni stari koji se poistovjećuju sa mladima. Vi sad možete dobiti sliku jednog i drugog. Dakle, mladi koji svoj život tako discipliniraju, kao da imaju po 40, po 50 godina. Dakle, iako su u snazi mladosti, mogli bi da svoju mladost troše u nemirice, u haramima, kakvi god hoće da izaberu. A ne. Dakle, ne žele to zbog zadovoljstva Allaha Đalešanuhu. Dakle, na taj način su kao odrasli ljudi, kao ozbiljni ljudi, kao osviješteni ljudi i takva omladina, najbolja omladina. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah se završava sa Errahmanirrahim. Imate jako puno ajeta u Kur'an i Kerim koji se završavaju sifatima Allahovim Đelešanu i to u paru. Kad dođete, evo, primjer taj. Va innehu le gafuru rahim. Ja gafuru, ja rahim. Ja gafuru, ja rahim. Ja gafuru. Stani, slobodno. Napravi pauzu. I recimo jedno 7 puta. Ja gafuru, ja rahim. Ja gafuru, ja rahim. 7 puta. I onda nastaviš. Naiđeš na sljedeći ajet koji se također završava sa farom.
sifata Allahovi Đelešanu, opet stan, pa pozikri malo, makar 7 puta, evo ako neću više. Hafizi su ovdje, imate recimo ajeta koji se završavaju sa jednim ismom, alimum bidati sudur, alimum bidati sudur, onaj koji zna, koji poznaje, alim, koji poznaje šta mi u svojim srcima, u svojim rudima krije. Onda, kako ću sad 7 puta, šta ću samo? Samo sa alim, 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 ili ja alim, dodajte Allah. Ja alimu, ja Allah, ja alimu, ja Allah, ja pa 7 puta. E sad ovi koji malo još su upućeniji, Rabbul arši lazim, Rabbul arši lazim, gospodar velikog arša. Ja Rabbel arši lazim, ja Rabbel arši lazim, ja Rabbel arši lazim. Željet ćete što prije sutra da ponovo uzmete svoj vird. Između ostalog, ne samo da učite Kur'an, nego je to ponovo prilika da zikr činite svoga Allaha dželešanu. Imate sadržaja, ako opet kažem, čitate i prijevod, gdje istagfirullaha tumme tubu ili činite istigfar Allahu dželešanu, kajte mu se, donosite teobu, činite mu teobu, odmah, 7 puta, astagfirullah, odmah poslušaj. Ako je naredba, čini stik, odmah ga čini. Dakle, nemoj pusti to, kasnije ću, niti, ne daje Bože, posebno to nemoj. Misli da se to odnosi sad na nekoga drugog tamo. Odnosi se na tebe, odnosi se na nas. Allah dželešanu nam tim riječima nama govori, nama naređuje, da li se ta radnja konkretno odnosila na nekoga drugog, poslanik govori nekom svom narodu, ali preko tog slučaja govori tebi, daje ti priliku, čini stik. Mesebihuhu bukretan vasila. Veličajte Allaha dželešanu jutrom i večerom. Dozvolite vašoj imanskoj duši, vašem imanskom srcu. Ako dobiješ impuls, poticaj iz sebe, da nešto fino u ovom smislu uradiš, uradi to. Naumpaš će ti recimo nešto u momentu, nekom momentu dok to radiš. Allah dželešanu dadne preko meleka ili direktno, dadne i srca poticaj na nešto. Iskoristite taj poticaj i uradite to, odazovte se tom, da kažemo, ilhamu i sebe. Toj inspiraciji, tom nadahnuću kojim Allah dželešanu želi da te usmjeri. I uradi to. I vidjet ćete kako ćete toga imati i te kako puno vremena se toga nakupiti. Vi ćete vidjeti i vi sami biti zadovoljni, a inša Allahu Teala i Allah Đelešanu biti zadovoljni. Dragi slušalci, slušali smo dio atmosfere sa mevlutskog programa za mlade koji je održan u Mejdanskoj džamiji u Tuzli, a kojeg je priredio Omladinski krug i mreža mladih Međusa Tuzla. Vas je govorio dr. Sead Efendija Seljubac. Tokom ovog programa prisutnima su se obratili i glavni imam Međusa Islamske zajednice Tuzla, Hafiz Ahmed Efendija Huskanović i imam ovog džemata, Fehim Efendija Velađić. Allah, Allah, srce zvoni, duša samo za aşk zna. Za Allahom u samoći, suze stalno lijem ja. Za Allahom u samoći, suze stalno lijem ja. Ljubav za te sve je veća, draži si mi svaki dan. Smiluj mi se, gospodaru, daruj meni miran san. Ljubav za te sve je veća, draži si mi svaki dan. Smiluj mi se, gospodaru, daruj meni miran san.
uđene ptico ne zasja. Sa suzama u očima na seždu ti padam ja. Sa suzama u očima na seždu ti padam ja. Ljubav za te sve je veća, traži si mi svaki dan. Smiluj mi se, Gospodaru, daruj meni miran san. Ljubav za te sve je veća, traži si mi svaki dan. Smiluj mi se, Gospodaru, daruj meni miran san. Od vijesti iz muftijstva Tuzlanskog izdvajamo. Redovna sjednica muftijstva Tuzlanskog održana je u petak 1. novembra ove godine, a sjednicom je predsjedavao muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Na sjednici je usvojen prijedlog poslovnika o radu savjeta muftijstva Tuzlanskog, kao i smjernice za izradu godišnjeg plana rada muftijstva, mežlisa i ustanova. Prezentirana je i informacija o realizovanim i planiranim projektima privrednog osnaživanja povratnika u bosansko-hercegovačkom entitetu RS na području muftiluka Tuzlanskog. Prezentirani su propisi islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, čija je izrada i donošenje u toku, te je usvojena odluka o pokretanju akcije Vršnjak Vršnjaku daruje jednu konvertibilnu marku, koju će realizovati moalimi i vjeroučitelji sa polaznicima vjeronaučne i mektebske godine u Međusima u Tuzli, Gračanici, Kalesi, Kladnju, Srebreniku, Gornjoj Tuzli, Vlasenici, Bratuncu i Srebrenici. Razmatrana su i druga pitanja iz domena rada muftijstva Tuzlanskog.
U Tuzlanskoj džamiji Kralj Abdullah održano je prvo predavanje u okviru ciklusa predavanja pod nazivom Muhammed alejhi selam, naš uzor i učitelj. Predavač na prvom predavanju bio je Hafiz Mirnes Efendija Spahić, profesor u Behrambegovoj medresi. Hafiz Spahić je govorio o značaju ljubavi prema poslaniku alejhi selam te njegovoj važnosti u životu svakog čovjeka. Glavni imam Medžlisa islamske zajednice Tuzla Hafiz Ahmed Efendija Huskanović utorak 5. novembra upriličio je prijem za učenike i učenice generacija tuzlanskih osnovnih škola. Hafiz Huskanović uputio je čestitke učenicima za postignute rezultate i uspjehe koje su ostvarili tokom svog školovanja u osnovnoj školi. On je istakao značaj napredovanja na polju obrazovanja i sticanja znanja iz različitih oblasti. Učenicima je poželio da i u narednom periodu bilježe uspjehe tokom svog školovanja, te budu poslušni svojim roditeljima i vole svoju domovinu. Učenicima su uručene i prigodne nagrade, a susret je upriličen u okviru programa Mevulske manifestacije stazama poslanika islama. Povodom Mevluda rođenja Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selam, Medžlis islamske zajednice Tuzla raspisao je i konkurs za najbolji literarni rad o temi Kocka je opasna igra. Radovi moraju biti potpisani šifrom, a kandidati u posebno zatvorenoj koverti dostavljaju rješenje šifri sa ličnim podacima. Pravo prijave na konkurs imaju mladi do 35 godina. Za tri najbolja rada po ocjeni stručnog žirija Medžlis Tuzla dodijelit će nagrade u iznosu 300, 200 i 100 konvertibilnih maraka. Rezultati konkursa bit će objavljeni na stranici Medžlisa, a učesnici svoje radove trebaju dostaviti najkasnije do 22. novembra. Esmir Efendija Hasanović, koordinator odjela za rad s mladima Medžlisa Tuzla. U okviru mreže mladih imat ćemo jednu značajnu aktivnost, bit će to debata na temu ko treba spriječiti kockanje, obzirom da, kao što znamo, Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini 2019. godinu proglasila godinom borbe protiv kockanja, imajući u vidu da je ova pošast, da kažem, u posljednje vrijeme uzela maha i ona prijeti svakom pojedincu, porodici, ali i društvu općenito. I mi smo se odlučili da na jedan ovakav način, kroz cijelu godinu smo imali raznovrsne sadržaje u kojima smo pokušali ukazati, dakle, na ovu pošast današnjice, ali evo, u okviru ovog programa smo izdvojili debatu i naravno literarni konkurs za mlade na temu Kocka je opasna igra. Također, ono što bih evo istakao i smatram značajnom manifest aktivnošću i gdje očekujemo veliki broj mladih ljudi, jeste da će, ako Bog da, u četvrtak 7. novembra u Kulturno-obrazovnom centru Tušanj Slatina biti upriličena tribina za mlade pod nazivom Budi inspiracija. Gost ove tribine, možemo slobodno kazati, danas jedan, ako već i nije najpopularniji, jedan od sigurno najpopularnijih sportista u našoj domovini Bosni i Hercegovini, Amel Tuka. U okviru jesenjeg dijela ciklusa ramazanskih tribina u Brčanskoj bijeloj džamiji u subotu 2. novembra upriličena je promocija dijela pod nazivom Leksikon bošnjačke uleme autora Ahmeda Mehmedovića. Promotori su bili magistar Osman Lavić, direktor Gazi Husrev Begovi biblioteke, dr. Šefko Sulejmanović, direktor Instituta za društvena i religijska istraživanja u Tuzli i autor Ahmed Mehmedović. Moderatori promocije bili su Mustafa Efendija Gobeljić, glavni imam Medžlisa islamske zajednice Brčko i Emir Šečić, sekretar Instituta za društvena i religijska istraživanja. Naredna tribina u okviru ovog ciklusa održat će se u subotu 9. novembra u Bijeloj džamiji, a gost će biti profesor Muhamed Jusić. On će govoriti o temi Muslimani i jačanje radikalne desnice u Europi. Sektor ekonomije i financija Atik Savske džamije organizuje biznis seminar za mlade pod sloganom Želja i vizija do uspjeha, koji će biti održan u 4 modula preko kojih će učesnici proći sve korake od dolaska do ideje, pravljenja biznis plana, predstavljanja ideje investitoru do realiziranja ideje u posao. Svi učesnici seminara će dobiti potrebno znanje o biznisu, stručnu edukaciju, stručnu pomoć u izradi biznis plana, druženje sa ostvarenim
mladim poduzetnicima i predstavljanje svoje ideje prema potencijalnim investitorima te još mnogo toga. Tri najbolje biznis ideje će dobiti profesionalnu izradu web stranice i njeno održavanje sa plaćenom jednogodišnjom pretplatom na domenu. Prijave se vrše online preko linka na web stranici Međusa Brčko ili u zgradi Međusa Brčko tokom radnog dana od 9 do 15 sati. Učenici gimnazije Filip Višnjić, predvođeni profesoricama Ljiljanom Dragić i Branislavom Đukanović, posjetili su Sultan Sulejmanovu Atik džamiju u Bijeljini. Njihovi domaćini bili su Samir Efendija Camić, glavni imam Međusa Bijeljina, i Mirsad Efendija Okanović, imam Atik džamije. Posjeta je organizovana u okviru projekta međureligijskog upoznavanja pod pokroviteljstvom ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Nakon što su domaćini goste upoznali sa kratkom historijom najstarije bijeljinske džamije, učenici su u blizini šadrvana u haremu ove džamije zasadili ružu kao znak podsjećanja na ovaj događaj. U medresi Osman Efendija Ređović 4. novembra održano je takmičenje iz engleskog jezika učenika medresa Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Behrambegova medresa ekipno je osvojila drugo mjesto, a prvo mjesto zauzela je Elči Ibrahim Pašina medresa iz Travnika. Karađozbegova medresa iz Mostara zauzela je treće mjesto. U pojedinačnom plasmanu učenici Behrambegove medrese Nasir Nezić osvojio je drugo mjesto, Nuđejma Sakić treće, a Emir Mehmet Čehaj šesto mjesto. Organizator ovog takmičenja je Uprava za nauku i obrazovanje Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. A 13. takmičenje učenika medresa Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini iz bosanskog jezika održano je krajem oktobra u Karađozbegovoj medresi u Mostaru. Učestvovalo je 18 takmičara, odnosno po 3 predstavnika iz 6 bosansko-hercegovačkih medresa. Učenica Behrambegove medrese Džehva Dervišević osvojila je prvo mjesto, a Enida Fatić drugo. U ekipnom plasmanu Behrambegova medresa odnijela je pobjedu. Drugo mjesto osvojila je Gazi Husrevbegova medresa, a treće plasirana je medresa Osman Efendija Ređović iz Visokog. I ovo takmičenje organizovala je Uprava za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Behrambegova medresa u Tuzli i Asocijacija žena Međusa Islamske zajednice Tuzla organizuju tradicionalni ženski mevlud. Program će izvesti učenice Behrambegove medrese, a predstavit će se i hor Asocijacije žena Međusa Tuzla i Mreže mladih. Tokom ovog mevludskog programa svoja obraćanja imat će profesorice Hasiba Saračević i Merzija Kasumović. Prateći sadržaj bit će učenje Kur'ana, mevlud, ilahije i kaside, obraćanja te prodajna izložba likovnih radova i kolača u humanitarne svrhe. Za gošće će biti posluženo šerbe i bombone, a upriličit će se i prodaja prirodne kozmetike i uokvirenih starih radova. Ovaj program održat će se u četvrtak 14. novembra ove godine u džamiji Behrambegove medrese u Tuzli nakon jacije namaza. Elmedina Osmić-Brzović, koordinatorica Odjela za brak i porodicu Međusa Tuzla. Program će izvesti učenice Tuzlanske medrese i članice Hora Asocijacije žena i Mreže mladih Međusa Tuzla. U okviru tog mevludskog programa u Behrambegovoj medresi bit će upriličena i prodajna izložba ručnih radova učenika medrese, kao i druge popratne aktivnosti i sadržaji koji su humanitarnog karaktera. Ono što evo već posljednjih nekoliko godina pokušavamo uvesti u našu ponovnu praksu je tradicionalni mevlud u Jalskoj džamiji. Naime, prije agresije na našu domovinu, ženski mevlud u Jalskoj djevojačkoj džamiji je bio tradicionalan. Tamo se održavao na dan 12. Rebiulevela, poslije kindije namaza. Međlis Islamske zajednice Tuzla je odlučio da vrati ovu lijepu tradiciju, tako da ćemo i ove godine imati mevlud tamo. Mevlud će se održati 23. novembra, poslije jacije namaza. Mevlud je dio bošnjačke tradicije, tako da će ovi naši mevludi biti obilježeni uz odlomke i stihove mevluda, ilahija, kaside, govor Allahovom miljeniku. Naravno, bit će tu i neizostavno šerbe, mevludske bombone i ono što evo već posljednjih nekoliko godina težimo jeste da motiviramo naše džematlike da dolaze na tradicionalne mevlude u tradicionalnoj odjeći muslimanki, to jest u katovima i djeltimijama.
Dragi slušaoci Radija Bir, došli smo do kraja današnjeg izdanja Tuzlanske hronike. Hvala vam na pažnji. Esselamu alejkum.